Znači, to je već objašnjeno, jasno je. A drugi dokazi koje imam, znači, ovo je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao se posvađali musliman jedan i jedan židov. Pa je židov govorio da je Musa alejhi selam bolji od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a musliman je govorio da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bolji, i onda su se pobili i udario je musliman ovoga židova, i onda je ovaj čifut, pošto je znao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pravedan i znao je da je Allah poslanik i vjerovjesnik, ali neće da mu povjeruje. Pa opet otišao kod njega pred njim da se parniči i rekao tako i tako desilo se. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pozvao i rekao nemojte me smatrati boljeg od Musa. Pa i ovaj hadis je iz istog takvog konteksta, nemojte smatrati vjerovjesnike bolje jednim od drugim. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bolji od Musa alejhi selama, to je on sam rekao više puta i to Allah subhanahu wa ta'ala spominje znači u Kur'anu, a to znamo i ono kad ljudi idu od poslanika do poslanika da se zauzme za njih za šefa, pa svaki odbije zna da nije za taj zadatak, pa je zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem određen. Pa on prvi ulazi u dženet, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zato što je najbolji isto. Pa iz toga znači konteksta je to tako rečeno. Nemojte me spatati boljim od Musa. Znači, ne pravimo razliku u objavi. I to ono što se spominje u Kur'anu. La nufarriqu bayna ahadin minhum. Ne pravimo mi razliku među Allahovih poslanika i vjerovjesnika. U vjerovanju, u istinitosti i tako dalje. Ali ko je bolji jedan od drugih? Pa nema govora, to su deređe, to su stepeni. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najbolji. To nema govora o tome. E prema tome, o tome se radi tu. O tome se radi, znači, u kojima situacijama je neko bolji od nekoga. Muslimani su braća, vjernici su iz hadisa. El muslimu ahul muslim, musliman je brat muslimanu. Iz Kur'ana, innama al mu'minuna ihva. Mu'mini su braća, isto. Ali, jesu svi ljudi isti? Jesu svi ljudi na istom imanu, na nivou? Je li isti neki tamo musliman i Ebu Bekr radijallahu anhu? Nije. Ebu Bekr bolji. Je li bolji Omer ili Ebu Bekr? Ebu Bekr bolji. Je li bolji Osman ili Omer? Omer bolji. Je li bolji Ali ili Osman? Osman bolji. I tako dalje. Desetorca koja je običan dženet ima, znači, spisak. Ima prvi, drugi, treći, sedo, deseto, koji je najbolji čovjek umeta. I tako dalje. Prema tome, svi oni muslimani, svi oni u dženetu, svima njima obećan dženet. Svi oni bolji od nas, ali između njih razlike. E tako isto ovdje po hadisima. Zato ja ostavljam ovdje da duže malo ovome govorim, jer znam da neki ljudi izbjegavaju ovu priču, ali moramo mi da o tome govorimo, mi muslimani, da ne dozvolimo ovim sektašima da nam tako nešto naturaju, da nam tako nešto govore. Da te ne bi neko prevario, znaš, ljubav Ehlul Bejta, pa te onda uvode u šuizam. Ljubav Ehlul Bejta, neki tamo plač, neko pretvaranje dok plaču i tako dalje. Znači, Ali radijallahu anhu je bolji od Hasana i Huseina. To se zna, jel? Muslimani koji su učestvovali u bitci na Bedru su bolji od Hasana i Huseina. Koji su dali prisegu pod drvetom su bolji od Hasana i Huseina. To znamo direktno iz Kur'ana, iz hadisa. To je sasvim jasno potvrđeno tekstom šerijatskim. Nema tu šta više da neko hoće li prihvatiti, neće li prihvatiti. Razmisli o tome dobro i prihvati istinu, tu što je spomenuta. Nema tu šta. Znači ovdje, iz tog konteksta, u istoj znači kur'anskoj suri, ovo samo zapamti, ko ne može ovo sve da zapamti, ko me previše zapamti samo ovo. Na jednom mjestu u Kur'anu, u suretu Al-Bekara, Allah subhanahu wa ta'ala kaže tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To su znači Allahovi poslanici i vjerovjesnici koje smo jedne odlikovali nad drugima. Znači jedni bolji od drugih. Pa Muhammed s.a.v. bolji od Isa a.s. Jedan primjer. A u istoj suri, pred kraj, isto suretul Bekara, Allah subhanahu wa ta'ala kaže ponovo o vjerovjesnicima, o Allahovim poslanicima, la nufarriqu bayna ahadin minhum. Mi ne pravimo nikakvu razliku među njih, znači mi, muslimani, i Allah subhanahu wa ta'ala nam tako naredio. U pitanju čega? U pitanju vjerovanja u njih. Ali u pitanju ko je bolji kao čovjek, jedan ili drugi, onda je razlika tu. Nisu svi isti. Pa je to minimalna znanja koje treba da razumiješ, da shvatiš, da ne bi neko rekao vidi ovo sva kontradikcija, kako ovdje odlikovan jedni na drugima, a vamo u Kur'anu kaže nema razlike, nema razlike u vjerovanju. A po stepenima, po deređama, normalno da je razlika. Neko bolji, jedan bolji od drugog, to je sasvim jasno. Jer to je izabiranje ljudi, morate shvatiti to. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izabran od Allaha subhanahu wa ta'ala da bude vjerovjesnik, poslanik svim ljudima. To znamo iz Kur'ana i sure Al-Araf, između ostalog. Dok drugi su poslanici, vjerovjesnici, izabirani samo da budu poslani svome narodu. Pa je to velika razlika.
u tome, samo to. A kamo li još druge mnoge brojne stvari. Dalje, sljedeći hadis od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: nemojte smatrati Allahove vjerovjesnike vrijednije jednim od drugih. Hadis zabilježio Buharija, Muslim. Znači, isti je kontekst kao ovo prije što smo rekli. Opet od Ebu Hurere da je rekao: posvađali su se musliman i židov. Sada ja navodim ponovo ovaj hadis koliko sam već dijelove toga spomenuo. Pa je musliman svoje, da potvrdi svoje riječi zakletom, rekao: tako mi onoga koji je odabrao Muhammeda nad ostalim svijetom. Znači, odabrao ga bolji od ostalih. Musliman nije slagao, rekao istinu. A židov reče: tako mi onoga koji je odabrao Musa nad ostalim svijetom. Hoće reći, musliman je rekao da je Muhammed sa sve najbolji, a ovaj židov je rekao da je Musa alaih selam najbolji. Znači, wallazi stafa, tako mi onoga koji je odabrao Muhammeden alel alemin. A ovaj je rekao wallazi stafa Musa alel alemin. Znači, oba dvije su rečenice ispravne. Mi možemo reći. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže Ajši, radijallahu anha: ja znam kad si ti ljuta na mene. Kad? Upita. Pa on reče: kad ti kažeš tako mi Ibrahimovog gospodara. Tako ona izbjegne da spomene, jeli, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Aha, istina je to. Allah subhanahu wa ta'ala je gospodar i Ibrahima alejhi selam. E tako isto ovdje. Ovo je istinita tvrdnja što je rekao ovaj židov. Kako? Pa ovaj Musa alejhi selam je odabran nad ostalim ljudima. U svome vremenu, da, to se spominje u Kur'anu. To je tačno. Ali nad svim ljudima, to nije, znači onim prijašnjim i potonjim, nije tačno. Jer je prije Musa alejhi selam bio Ibrahim alejhi selam, bio je bolji od njega. A i poslije njega je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je bolji od Musa alejhi selama. Pa nastavlja dalje hadis i kaže: međutim, tada musliman podiže ruku i pljesnu židova, na što je ovo otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, izvijestio ga u vezi s ovim događajem. Znači, vidimo kako su znali da je on poslanik, da je vjerovjesnik, ali neće da prihvate židovi. Neće čifuti. Navodio sam primjernoga židova gdje kaže: vi ste musliman divni ljudi. Rabi njihov govori, njihov učenjak. Vi ste divni, kaže, ljudi, samo da ne činite širk. Pa šta bilo? Pa reče, kaže, vi govorite, kaže, zaklinjete se nečim drugim mimo Allahom. Pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, on je rekao tako i tako, znači nije on to čuo. To, ali zaklinjite se, znači da se ne zaklinje čovjek Kabom, nego da kaže tako mi gospodara Kabe, ako hoće, jeli, da u zakleti bude i Kaba spomenuta. Pa onda ovaj židov kaže: isto tako, vi ste divni, da ne bi širk činili isto. Pa gdje se sad širk čini? Pa kaže, neki muslimani govore tu, bit će ono šta hoće Allah i šta hoćeš ti. Pa onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem objasnio da se kaže, da govore samo bit će ono što Allah hoće, ili da kaže bit će ono što Allah hoće i onda što neko drugi isto, jer Allah subhanahu wa ta'ala dao slobodu, znači sebe neki može biti. Kad čovjek kaže, na primjer, možeš li mi pomoći u ime Allaha, pa ovaj kaže, ili ovaj kad mu kaže, možeš mi pomoći samo Allah i ti, pa misli i poslije ti, znači Allah subhanahu wa ta'ala odredio da ti imaš imetak, pa u ime Allaha, ako ćeš ti da mi pomogneš, pa sebe i ti si mi pomogao, dobit ćeš nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je to u tome smislu da se, znači, odvoji, da se ne kaže što jeli, hoće Allah i ti, nego što hoće Allah samo, ili da kaže što hoće samo Allah i onda poslije taj i taj. O tome sam isto prije detaljnije govorio. Ali da nastavim dalje ovdje. Vidimo kako je ovdje ovaj čifut koristi ono što njemu treba. I tako ovi nevjernici rade, i tako ovi sektaši rade. Spomene ajete hadise, vazda ono, kad treba dođe u mešćid da se ogrebe, da se najde, da se napije, da ospava u mešćidu, da se ugrije, onda kaže: ovo je Allahova kuća, ovo ono. A dođe tamo, smrdi, prdi, razumiješ, neće da klanja. Izvali se komrcina tamo, kaže: ovo je Allahova kuća. Pa jeste, mi znamo to. Ali nemoj ti nas propise učiti. Došao si tu da iskoristiš, neće da klanjaš. Zamisli, ljudi klanju, kaže: ovo je Allahova kuća. Pa šta znači to? Ti ćeš dolaziti ko kafir tu da živiš, jel? Da smrdiš, da prdiš tu. Nećemo mi to prihvatiti. Nego mrš vani, kad neš da klanjaš, kad si kafir. Pa je poslanik sa oselem nastavio dalje hadis, pozvao ovoga muslimanu, pitao ga veze s tim, pa kad je musliman ispričao šta se desilo, onda je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: nemojte me preferirati, znači smatrati boljim od Musa. Ja ću se, kad bude sudnji dan, s ostalim ljudima ja pasti u nesvijest, znači biti bez svijesti. I prvi ću se osvijestiti, te ću se iznenati vidjevši Musa alejhi selam kako se drži za arš. I ne znam da li on pao bez svijesti, pa se osvijestio prije mene, ili od onih koje je Allah subhanahu wa ta'ala poštedio. Zabilježio Buharija i Muslim. Ovo znači još jedan ekstra dokaz za ovo, jeli? Kako se shvata to u svemu ovome što sam već do sad spomenuo. A zašto je to tako rečeno? Zašto je to tako spomenuto? Pa zato što je Musa alejhi selam bio pao u nesvijest. Pa isto se spominje u
hadisima da Ibrahim a.s. je prvi koji bude obučen na kijametu, na sudnjem danu, zato što znamo da ljudi dizu se iz grobova, jeli, goli, bosi, neobrazani. Pa prvi dobije odjeću Ibrahim a.s. Zašto je tako rekao Muhammed s.a.s.? Zato što je bila iskušenje, Muhammed, bilo iskušenje, znači Ibrahim a.s. kad su ga ovi teroristi, satanisti, napali, oni su ga skilni golog i zavezali ga i bacili ga u vatru. Pa je, pošto je iskušenje bilo go da se baca u vatru, onda dobija prvi odjeću, pošto je skinuta bila odjeća na dunjalku. Musa a.s. pošto je tražio da vidi gospodara, da vidi Allaha subhanahu wa ta'ala, ne da mu se poveća iman ili da uopšte povjeruje kao što su radili oni nevjernici iz Benu Israila, nego iz ljubavi, voli gospodara, poče da ga vidi. Pa nije mogao da vidi, kao što se spominje u suri Al-Araf, nego se od nesvješćen jeli, strovalio. Pa pošto je tu pao nesvijest, na ahiretu, kaže Muhammed s.a.v. da neće znati, jeli, on se osvijestio. Prvi Musa a.s. ili je nikako nije bio, znači, ni pao u nesvijest. Radi čega? Radi toga iskušenja što mu se desilo iz iste vrste. Pa pošto je bilo iskušenje iz iste vrste i njemu, Ibrahimu a.s., biva i nagrada iz iste vrste. Ovaj prvi dobija odjeću, prvi biva obučen, a ovaj, znači, prvi se osvijesti ili možda ne pane nikako u nesvijest ili ne dođe, jeli, do totalno gubljene svijesti. Allah najbolje zna, jeli, šta je ovdje. Jer i Muhammed s.a.s. kaže da ne zna. Pa kako ćemo mi onda tvrditi da mi znamo? Dalje, sljedeći hadis. Inače, ovaj hadis zabilježio, kao što rekao, Buharija i Muslim. Sljedeći hadis od Anesa radijallahu anhu, da je neki čovjek rekao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: o najbolji čovječe. Rekao mu, znači, ja hajrel berije. Na što ga je on ispravio, rekao, najbolji čovjek bio je Ibrahim alejhi selam. Zabilježio ovaj hadis Imam Ahmed. Znači, ovo nije u kontradiktornosti sa tim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najbolji čovjek, jer on sam za sebe rekao da je on sejid od Ademovih, znači prvak, gospodin od Ademovih sinova, znači od svih ljudi. I da je najbolji, da njemu pripada ono Mekamed Mahmuda, znači ono posebno mjesto. Ovo nije, znači, kontradikcija. U kojoj situaciji je Ibrahim a.s. najbolji čovjek? Ima jedna stvar što, ima jednu stvar, jednu blagodat što nema Muhammed s.a.s. Koja je to? Ko zna? Pa u tome kontekstu Ibrahim a.s. bolji, jer je tako rekao Muhammed s.a.v. Zašto? Pa zato što njegov je sin bio poslanik, vjerovjesnik, jedan od njegovih sinova. Pa i drugi njegov sin je bio jedan od poslanika, od vjerovjesnika. A Muhammed s.a.v. nije imao sina koji je bio poslanik, niti ima poslanika poslije njega novih. Pa s te strane Ibrahim a.s. je bolji. Zato što je to tako rekao Muhammed s.a.v. Cilja se, znači, na onu blagodat što je Allah s.a.v. nekome dao. Na tome se cilja. Na to se cilja. Da je bolji. I ima mnogo više hadisa o tome pitanju ko je najbolji. Pitaju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ko je najbolji čovjek, pa on kaže da je to Jusuf alejhi selam isto. Pa kako će biti sa kontradikcija? Ovdje kaže Ibrahim alejhi selam, a tamo Jusuf. Pa rekli smo to što je Allah subhanahu wa ta'ala dao nekom od njih, da nema niko drugi od ljudi pa ni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači Ibrahim alejhi selam, kako ga zovu, Ebul Enbija, otac vjerovjesnika. Pogledajte samo. Ishak alejhi selam, Ismail alejhi selam. Od Ismaila alejhi selam kasnije doće Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Od Ishaqa alejhi selam na stotine Allah najbolje zna. Možda na hiljade Allahovih poslanika i vjerovjesnika. Posljednji Isa alejhi selam. Od njegovih potomaka. Znači sve tako. Pa s te strane nema niko ko što imao Ibrahim alejhi selam. Što se tiče Jusuf alejhi selam, zašto je on najbolji u jednom kontekstu? Zašto je Jusuf alejhi selam najbolji u jednom kontekstu? Što nema, znači, ni Ibrahim alejhi selam, nema ni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nema niko od ljudi. Sam Muhammed s.a.v. kaže, a znači to je spominjanje jedne od njegovih prednosti nad ostalim ljudima. A ne da je on apsolutno bolji, da je neko bolji od Muhammeda s.a.v. Zašto? Pa zato, pogledajte, Jusuf a.s. ima što nema niko. On je, znači, sam poslanik. Babo mu je poslanik. Jakub a.s. Dedo mu je poslanik. Ishak a.s. I pradedo mu je poslanik Ibrahim a.s. U tome kontekstu Jusuf a.s. je najbolji. Zato je to tako rekao Muhammed s.a.s. Ima tu stvar što nema niko. I sa tim odmah otpada ona tvrdnja da je on imao brata koji je također bio poslanik. Otpada s tim ta tvrdnja, jer je to uzeto iskazivanja o Benu Israil. A evo vidimo, kad je Muhammed s.a.s. spomenuo da je to posebnost Jusuf a.s., kako može onda i njegov brat da ima isto to?